Radovi na obnovi Muzej kuće velikog pisca Borislava Stankovića u Vranju su završeni i uskoro se očekuje svečano otvaranje za posetioce. Zahvat na restauraciji kuće u kojoj je rođen autor Koštane i nečiste krvi obavljen je 50 godina nakon što je objekat po prvi put rekonstruisan i otvoren kao muzej. Zub vremena je učinio svoje, a neophodan projekat obnove je finansiran sredstvima Ministarstva kulture u okviru projekta Gradovi u fokusu sa oko 5 miliona dinara. Građevinski radovi su ovih dana privedeni kraju i ostaje da se unutrašnjost i dvorište srede kako bi kuća u Kaldrmisanoj ulici koja nosi ime Borine baba Zlate zasjala starim sjajem. Restauratorsko-konzervatorski posao je urađen u saradnji sa Zavodom za zaštitu spomenika iz Niša kako ne bi bila narušena autentičnost zdanja podignutog 1855. godine. Nišvil Jazz Festival, koji se održava od 3. do 12. avgusta na platou Niške tvrđave, okupit će 1000 izvođača na 20 scena, pretežno muzičara iz inostranstva, među kojima su Kenny Garrett Quintet, Hart Yuga, Omar Hakim sa suprugom Rachel Z, Manhattan Transfer, Liza Simon, Matt Bianco i Black Art Jazz Collective. Posljednjeg festivalskog dana nastupit će čuveni francuski band Gypsy Kings, predvođen Pakom Balijardom. Njima će biti dodeljena nagrada i statua Šabana Bajramovića za fuziju džeza sa drugim pravcima. U 10 dana bit će 250 programa i želja organizatora je da obore neke rekorde. Prve festivalske večeri proslavljenom bubnjaru Lazaru Tošiću bit će uručeno prestižno priznanje Jazz Festivala Nišvil za životno delo. U okviru festivala bit će održani mnogobrojni prateći programi. Dani Brazila, novosadski samba karneval je festival koji se održava u Novom Sadu ove godine od 10. do 12. avgusta. Šarenoliki i interaktivan program festivala posetiocima pruža uvid u savremeno brazilsko društvo i kulturu kroz različite forme kulturno-umetničkog izražavanja. U saradnji sa lokalnim udruženjima koja se bave samba udaraljkama, kapuerom i samba plesom, ovaj festival se realizuje na više lokacija u gradu, kao što su Petrovaradinska tvrđava i kupalište Štrand, i godišnje okuplja više hiljada posetilaca. Pored karnevalske povorke koja privlači neverovatnu pažnju, posebnu draž festivalu, daju takozvane pagođe ili spontana ulična okupljanja učesnika radi zajedničkog sviranja, pevanja i plesa koje doprinose upečatljivoj atmosferi festivala zbog koje se posetioci iznova vraćaju. Dani Brazila će se održati na Petrovaradinskoj tvrđavi, novosadskoj plaži Štrand i u starom gradskom jezgru. Manifestacija Šidsko kulturno leto se održava 14. put. Počela je 28. jula i trajaće do 19. avgusta. Ove godine Šidsko kulturno leto počelo je koncertom grupe Ničim izazvan, a završava se 19. avgusta, kada se obeležava i gradska slava, koncertom novosadske grupe Gara Visokak. Također u okviru ove manifestacije odvijaju se i dve veće, a to su Vinarske noći i Fijakerijada. Pratili ste turističke vesti, hvala vam na pažnji i doviđenja.